iz kulture, idemo ka sportu. Gost jutarnjeg programa jutros je Marko Jovanović, trener rvačkog kluba Mladost i naravno i sam Rvač. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program Televizije Valjevo Plus. Dobro jutro, hvala na pozivu, pozdrav vama i vašim gledalcima. Valjevski rvački klub Mladost je već duže vrijeme praktično u usponu i stalno nas obradujete nekim novim uspjesima, novim medaljama i u posljednje vrijeme je bilo tako praktično. Vaši rvači, ali i vi, učestvovali ste na više takmičenja. Jeste, eto. Aktivnosti su tokom cele godine, a sad je opet neki onako nalet, tako da smo u prethodna dva vikenda imali takmičenja i beležili uspehe što na domaćoj, tako i na međunarodnoj sceni. Pre dva vikenda je od 1. do 4. novembra u Albaniji održano juniorsko prvenstvo Balkana i tu smo kao reprezentacija Srbije, dakle, išli smo trojica nas iz Valjeva, Ilija Lazarević i Strahinja Đermanović kao takmičari, dok sam im ja bio trener. I oni su uspjeli da u Albaniji u jednoj žestokoj konkurenciji na jednom takvom prvenstvu kao što je juniorsko prvenstvo Balkana osvoje tri medalje. Dakle, Ilija Lazarević je bio, tri bronze su u pitanju. Ilija Lazarević je bio treći u grčko-rimskom stilu u kategoriji do 77 kg, a Strahinja Đermanović je uspio da osvoji dve medalje isto bronzane, jednu u grčko-rimskom, jednu u slobodnom stilu. U grčko-rimskom do 87 kg, u slobodnom stilu do 92 kg. Tako da su oni ostvarili jedan izuzetan uspjeh, to je zvanično međunarodno takmičenje. Imamo balkansko, nakon toga evropska i svjetska prvenstva olimpijske igre, tako da je to neki visok nivo gdje su se oni dobro pokazali i pokazali da se njih može računati u budućnosti, da će pružati izuzetne rezultate u budućnosti. Naravno što je bitno reći da su oni prva godina juniora i da će još naredne dve godine u tom uzrastu nastupati, biti prisutni na toj međunarodnoj sceni. Nakon toga, mi smo imali i još dva takmičenja ovog vikenda. Jedno je bilo u Šapcu, to je kadetsko prvenstvo države u slobodnom stilu, a u nedelju je bila liga, počela je liga, jedan reformisani sistem takmičenja koji se sada naziva, naša liga se sada naziva prva liga Srbije, inače je to drugi stepen takmičenja. I mi smo tu ostvarili dve pobjede i jedan nerešen rezultat. Dakle, pobedili smo Beogradski železničar sa 5-3, TENT Obrenovac 8-0 službenim rezultatom i nerešen rezultat izvukli ostvarili sa ekipom Ljubomir Ivanović-Gjeđe iz Mladenovca. I ono što je bitno je da je 4-4, međutim imamo prednost zbog većeg broja tih tehničkih poena, tako da izuzetan rezultat je ostvaren. Što se tiče kadetskog prvenstva države, tu su naši kadeti osvojili pet medalja, treba pomenuti Uroša Radojičića, koji je bio prvi, Luka Ranisavljević drugi i tri bronze, Đorđe Marković, David Petrović je osvojio bronzu. E sada da nekoga ne zaboravim još koji je u pitanju, setit će se u nastavku emisije, ali ono što je bitno je da je osvojeno ekipno zlato u ekipnom plasmanu, tako da pored juniorske titule prvaka države ekipne, mi smo dodali i ovu kadetsku. Svaka čast, zaista lijepe vesti za ovaj praznik. A da li ste vi zadovoljni uslovima treniranja? Postižete takve uspehe? Da li se nešto promijenilo u odnosu na ono kada ste počinjali i kakva je situacija sada? Pa eto, kada smo pre neke 4 godine ovo jedno mlado rukovodstvo koji vodi klub krenuli, nisu to bili neki uslovi. Međutim, za 4 godine uspjeli smo da dobrim delom poboljšamo te neke uslove za trening, pre svega u vidu opreme, u vidu većeg broja termina, boljeg pristupa, bolje komunikacije sa rvačima i sa ovim takmičarima i sa podmlatkom. I ono što je generalno problem koji već godinama postoji, to je taj problem prostora. Mi treniramo u mjesnoj zajednici, u sali mjesne zajednice Nada Purić, to je jedan prostor koji je adaptiran za potrebe rvačkog kluba i mi smo, to nisu uslovi, da kažemo, nisu ni primereni tim rezultatima i nisu ni primereni nekom ozbiljnijem sportskom kolektivu, međutim, tako je kako je, mi se ne žalimo, nama i to odgovara. Ono što je neka dobra naznaka je da sada imamo
dobru komunikaciju sa predsjednikom mjesne zajednice, tako da očekujemo u narednoj godini da tu možemo neki pomak da napravimo u smislu poboljšanja te infrastrukture i to bi donijelo i još bolje rezultate sa sigurnošću. I ovi rezultati su dobri, međutim, eto, svakako bi u budućnosti moglo još bolje da bude. Imamo dobru saradnju sa gradom, tu stvarno ne možemo da se poželimo, ovom prilikom se zahvaljujem gradskom rukovodstvu. Dakle, sve što se finansiramo, mi se finansiramo praktično iz budžeta grada. Sport nije komercijalan, oslonjen je na te izvore prihoda, da tako kažem, iz lokalne samouprave. I jednostavno nadamo se da će u budućnosti ti naši rezultati srazmerno biti vrednovani kada bude ta raspodela sredstava. U svakom slučaju, vi ste opravdali sve ovo što je do sada u vas uloženo. A da li su ovi uspjesi Valjevskih rvača podstakli možda neke nove mlade ljude da se prijavljuju, da dolaze, da treniraju rvanje? Jesu. Evo, znate kako, generalno u Srbiji rvanje doživljava jedan preporod i jedan ubrzani, možemo slobodno reći, razvoj. Sve je to počelo dosta ranije, ali nekako okidač je bilo olimpijsko zlato Davora Štefaneka u Riju. I od tada jednostavno ponovo je rvanje nekako na toj glavnoj sceni što se tiče sportova u Srbiji. To se primećuje u sali. Dobro je da mi to pratimo na lokalu. Dakle, taj kvalitetan rad Rvačkog saveza Srbije mi na lokalu uspevamo da ispratimo, i tako da i kod nas postoje veliki broj dece. Zaista to nemamo problem, sala je puna. Mi svakako, evo i sad koristim priliku da pozovemo sve zainteresovane, mi smo svakog radnog dana tamo od 20 časova u mjesnoj zajednici Rada Purić, i ono što je interesantno, mislim što je neki zaštitni znak klube, da su ti treninzi besplatni, tako da svako ko želi može da se pridružiti. Veliki je broj momaka, dobar deo uključujemo već u takmičenje, tako da setio sam se na pete medalje, to je Aleksa Pušić, to mu je bilo prvo takmičenje, osvojio bronzu, tako da eto i neki novi momci dolaze. Svako takmičenje imamo, da kažemo, izbacujemo nove rvače, a neki finalni taj proizvod su ti seniorski takmičari koji se takmiču u ovoj prvoj ekipi i koji također beleže dobre rezultate. Planovi za naredni period? Pa jeste, evo sad sledi, imat ćemo još jedan turnir ove prve lige. Taj drugi turnir, vidjet ćemo, trebalo da se drži u Valju, međutim, zbog gustog rasporeda i ovdje u gradu, ne znamo da li ćemo uspjeti da prilagodimo termine, ali mi svakako imamo još tri meča protiv Fruškogorca, protiv Šabačkog Viteza i protiv ekipe Kragujevca. Realno je očekivati da pobedimo Fruškogorac, naravno neće biti lako, ali na papiru smo favoriti, dok protiv Šabačkog Viteza i ekipe Kragujevca mi ćemo praktično odlučivati o putniku u Superligu Srbije. Dakle, odlučivat ćemo ko će se nastupati u sljedeće godine, ko će biti prvo superligaš. Tako da, eto, to je nešto što predstoji, fokusirani smo na to. Postoji mogućnost da izborimo plasman u Superligu. To nam nije rezultatski imperativ. Cilj nam je da takmičimo se sa sobstvenim snagama. Naša prva ekipa je sastavljena uglavnom od valjevskih momaka i nemamo neke sad ambicije preterane da moramo po svaku cenu ove godine da uđemo u viši rang. Dakle, cilj nam je afirmacija tih momaka i to daje rezultate što na međunarodnoj sceni, što na domaćim takmičenjima, a i stvaramo rvače, već imamo rvače za viši rang, pošto su Ilija Lazarević i Strahinja Đermanović, dakle osvajači juniorskih balkanskih medalja, oni su registrovani također i za Rvački klub Mladost i za Rvački klub Radnički Kragujevac. Dakle, postoji mogućnost u juniorskom uzrastu da registrujete takmičare na dvojnu registraciju, tako da oni će nastupati u Superligi Srbije ove godine, što je pokazate da imamo kvalitet za, imamo rvače za Superligu, ali eto, mi polako čekamo da to sve onako dođe na svoje, da svako od tih naših momaka iz Valjeva sazri u tom nekom takmičarskom smislu, pa će Superliga sama i doći. Hvala vam na ovom gostovanju i jutarnji program u televiziji Valjevo Plus. Želimo vam da i dalje napredujete u tom sportu, naravno i bolje uslove za treniranje u narednom periodu.
svakako da će to doprineti, kao što ste i sami rekli, i uspesima valjevskih rvača. Očigledno da se radi ozbiljno i naporno, čim ste to osvojili zaista toliko medalja u posljednje vreme, ali i prvenstava u svakom slučaju. Hvala vama, hvala vam i što pratite naš rad i podržavate i vidite te uspehe. Eto, trudit ćemo se u budućnosti da odgovorimo na isti način.